Saboru SNSD-a u Doboju prisustvovalo je više od 2000 gostiju, simpatizera stranke i drugih visokih zvanica iz Srpske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Rusije, Mađarske i Rumunije. Na Saboru je jednoglasno usvojen i statut stranke koji sadrži određene novine kada je riječ o organizaciji i jačanju povjerenja članstva u partiji i njena opredeljenja. Milorada Dodika, koji je reizabran za predsjednika nezavisnih socijaldemokrata, podržalo je 937 delegata. Dodik je u izvještaju koji je prije glasanja podnio pred Saborom poručio da stabilne republičke institucije i imovina Srpske nikada nisu upitne, kao i da se SNSD godinama zalaže za ova pitanja. SNSD je moćna, najvažnija politička partija srpskog naroda na prostoru Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Partija koja ne odustaje od svojih ciljeva, ona koja je tražila i prilagođavala se svoje metode djelovanja, partija koja je zbog toga sve to činila da bi Republici Srpskoj osigurala što je moguće bolje uslove na političkom i ekonomskom planu. Mi baštinimo naše uspjehe Republike Srpske, mi smo oni koji smo vratili dostojanstvo Republici Srpskoj, mi smo oni zajedno s našim koalicijnim partnerima koji smo činili našu ekonomiju stabilno, mi smo oni koji se prepoznaju u svijetu. I želim da tako nastavimo da radimo. Ovaj Sabor daće upravo tu snagu i volju našim članovima. Mi pobjeđujemo 20 godina. Od 27 godina naše partije, 20 godina smo na vlasti na republičkom nivou. Danas imamo od 63 opštine u 54 lokalnu vlast. Imamo sa našim koalicijnim partnerima gotovo dvotrećinsku većinu vlasti na nivou Republike Srpske. Nezaobilazan faktor. Nezaobilazan smo faktor na nivou Bosne i Hercegovine. Predsjednik SNS-a Miloš Vučević uputio je apel za solidarnost i slogu u složenim okolnostima po male narode i izazovima na ovom području kao i na Balkanu, svijetu, ukazavši na potrebu donošenja mudrih odluka u periodu kada su aktuelni dupli aršini u prijemni međunarodnog prava nad malim narodima. Imamo šanse da budemo dostojni potomci i Nemanjića, i Karađorđa, i Miloša, i Spomenka Gospića, i svih onih ljudi koji su stvarali i naš narod, i našu državu, ili naše države. Zato veliko hvala vama, ne protokolarno, ne pro forme, predsjedniče Dodik, u ime, rekao bi, svih građana Republike Srbije, u ime predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Hvala vam na svemu onome što smo radili zajedno. I Srbija to pamti, Srbija to zna. Predsjednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić poručio je da Srbija i njegova partija čvrsto stoje iza Republike Srpske i njenog predsjednika Milorada Dodika i naglasio da Srpska nikome nije poklonjena i da je nastala na borbi srpskog naroda i žrtvama koje je podnijela. Mnogi danas govore problem su Srbi u Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj. Ne, problem je u tome ako se ne poštuje Dejtonski sporazum i ravnopravnost sva tri naroda, i srpskog, i hrvatskog, i bošnjačkog. Ako se ne poštuje ravnopravnost oba entiteta, i Republike Srpske i Muslimansko-Hrvatske federacije. Tako je nastala Bosna i Hercegovina u Dejtonu. Za to smo garant i mi, Republika Srbija. I zato niko ne sme da dira Republiku Srpsku po Dejtonskom sporazumu. Ocjenjuje da međunarodni pritisci treba da budu usmjereni prema onima koji žele unitarnu Bosnu i Hercegovinu, što, kako je naveo, neće moći. On smatra da srpski, hrvatski i bošnjački narod treba da nađu način da žive u miru. Sabor SNSD-a izabrao je i novi glavni odbor stranke koji broji 410 članova.